Program obeležavanja Dana opštine Ćuprije ove godine upotpuniće dve pozorišne predstave i koncert kamernog ansambla Serafim, za čiju organizaciju zadužena Ustanova kulture Ćuprija. Ustanova kulture će ove godine, pored standardnog umetničkog dela programa koji obuhvata večernju pozorišnu predstavu, po prvi put učestvovati u osmišljavanju dečijeg dela programa u okviru koga će u četvrtak 13. oktobra od 17 sati biti izvedena predstava za decu Moravski pustolov gradskog pozorišta iz Jagodine, najavljuje Stefan Stamenković, direktor Ustanove kulture. Možda najznačajnija programska aktivnost u okviru Dana opštine koju organizuje Ustanova kulture jeste večernja predstava knjiga o Milutinu koja je zakazana za 13. oktobar u 20 časova u sali osnovne muzičke škole Dušan Skovran. Kao što je poznato, knjiga o Milutinu, ova predstava je u stvari nastala po tekstu čuvenog Danka Popovića. Ne treba trošiti reči koliko je važan najpre taj komad. Bitno je napomenuti da je to monodrama i da je uloga prepuštena maestralnom Nenadu Jezdiću. Ono što bih želeo da napomenem jeste da je ulaz na predstavu besplatan, a da će građani biti u prilici da od ponedeljka 10. oktobra u terminima od 15 do 19 časova u holu muzičke škole uzmu svoje besplatne ulaznice. Treća aktivnost Ustanove kulture odnosi se na večernji koncert kojim će biti zatvoren četvorodnevni program obeležavanja Dana opštine. Radi se o koncertu kamernog ansambla Serafim koji će nastupiti u petak 14. oktobra. Kamerni ansambl Serafim je u stvari sastavljen od učenika i profesora škole za muzičke talente i predvođen našom Ćupričankom, inače profesorkom škole za muzičke talente, poznatom violiniskinjom Katarinom Pavlović. Ulaz će biti naravno slobodan. Direktor Ustanove kulture Stefan Stamenković iskoristio je priliku da pozove sve građane opštine Ćuprija, a naročito decu, da prisustvuju pozorišnim predstavama i večernjem koncertu.